Kod muslima ima hadis u sahih od Ebu Horeire radijallahu ta'ala anhu, da je jedan čovjek jednoga dana bio na svojoj poljani i da je čuo glas iz neba koji kaže natopi zemlju tog i tog. Pa je oblak se pomjerio i došao nad poljoprivredno dobro jednog čovjeka, izlio se u jedan kamenjar i kroz jednu jarugu ta je voda sva sišla polako do njegovog, pa je on to raspoređivao tu vodu, jeli, da tako da mu natopi cijelu zemlju. Pa je ovaj čovjek što je čuo njegovo ime, on je čuo po imenu kako je nazvan. Pa je došao do tog čovjeka, kaže, molim te, reci mi, kako ti je ime? Kaže, a što ti pitaš o mom imenu? Jer o imenu te pitaju ko? Dvojica. Ona koji zaista želi tvoje ime da zna, ili nemojte ostavite službe. Sihirbaz. On kaže, ime tate, ime bake, ime tate. Što tebe briga? Šta, kakve veze ima, kako je meni ime i kako ime moje majci? Ja ona Fatima, ona Merijem. Kakva je razlika u tome? Pa mu je rečeno, kaže, kad već pitaš o mome imenu, kaže, reci, zašto me pitaš? Kaže, ja sam čuo, kaže, tako, iz neba glas. Kaže, kad se već to čuo, gotovo je, otkrilo se, ja nemam više šta kriti. Kaže, šta ti činiš? Kaže, ja, kaže, moju zemlju, kaže, obradim, kada dođu usjevi, kaže, jednu trećinu, kaže, podijelim siromasima, u drugoj spredaj, kaže, miskinima i putnicima, namjernicima, a kaže, jednu meni moje porodice, a kaže, jednu trećinu vratim kao sjeme ponovo u zemlju. Pa je uzvišeni Allah naredio šta? Da dođe oblak i da mu natopi njegovu znači, zemlju. Pa uzvišeni Allah pomjera i daje tako kiše. Kako je došlo kod imama Tabere u njegovom tefsiru od Ibn Abbasa da je govorio, kaže, količina kiše koja padne svake godine je ista. Ona je ista uvijek svake godine. Ali nekad se zalomi se suša. Kaže, uzvišeni Allah daje da kiša pada po moru. Po morima pada, ali nema Benu Ademu, jer ste toliko griješni i takve prijestupe pravite, a najviše šta? Ko će mi kazati? Zekijat. Od Isu ibn Omara je došao kod ibn Mađe. Kaže, ja mašere kurejš kamsun in tudrikuhune wa a'udhu billahi in tudrikuhune. Kaže, pet stvari, ako dočekate, molim Allah da i ne dočekate. Pa je spomenuo toga, kada budu uspječavali ljud davanje zekijata, kaže, Allah će im uskrati kišu, a da nema stoke, ne bi im, kaže, dao kiše. Zekijat uskrate ljudi, nemaju, je li tako, nema bereketa s neba. Pa je uzvišen je Allah, znači taj pomjet, kako kaže, fesuknahu ila beledim mejit. Pa uzvišen je Allah tjera te oblake do mrtve zemlje i nakon toga oživjeli tu zemlju.